Poznato je da živimo na područjima u kojima nijesu strane elementarne i druge nepogode. Požari, poplave, zemljotresi, sve češće događaju se i pričinjavaju veliku materijalnu štetu. Zato je obaveza svih nas u sistemu da jačamo kapacitete i na efikasan način sprovodimo mjere za zaštitu stanovništva, materijalnih i kulturnih dobara i životne sredine. Broj intervencija, složenost poslova, odgovornost prilikom reagovanja nedvosmisleno potvrđuju da je ovaj sistem do sada bio uspješan u reagovanju, a najbolja potvrda je za to činjenica da do sada nismo imali ni jednu ljudsku žrtvu. Naravno, ne živimo u iluziji da je sve idealno i da ne može biti bolje. Zato ćemo i u buduće kroz budžetska ulaganja vlade i ministarstva, kroz ovakve i slične projekte raditi na dodatnom unapređenju sistema. Danas je napravljen jedan od tih koraka. U ovom centru će se prioritetno obučavati pripadnici službe zaštite i spašavanja iz Danilograda, ali uslovi i kapaciteti dozvoljavaju da obuke i edukaciju realizuju i druge službe zaštite i spašavanja iz Crne Gore, naravno uključujući i partnere iz ovog projekta. Također, oprema koja je nabavljena kroz ovaj projekat pomoći će da se intervencije koje su veoma zahtjevne i složene izvode u skladu sa evropskim standardima. Yeah.